dođu čak i do ovdje, do bukališta, do ovog odredišta, da se ne bi sve dešavalo. Na ulazu... Nije ovaj malo deblji, onaj malo tanji, duži, tu je to, mogu oni postati. Ovo kobra šalje to vama. Nije kobra, ovo je Jelenko što je vama, on nije da nije. Super. Tanji. Drvaj, mat! Jelene! Drvaj, prizvani! Jelene! Može li prva podrška, pa poslovu borbu, dobra evo borba sigurno, očekivali smo ovako da će i biti. Što se tiče ove borbe, prve borbe, prva borba, oba dobra. Dinane, može jedan sup, može. Može. A slike nisu do nas, ljudi, slike je rukene. I da vidimo šta kaže glavni sudac. Gotovo je, gotovo. Pobjedu, pobjedu pišemo. Tigar, braće Milas, pozdravim aplauzom publiko. Braćo Milasi i ovog Tigra. Tako je, čestitamo. Idemo sa Ankaroma, Kolice Karamatić i Bike Mićo od Andije i Bači.